Pariski sporazum o klimatskim promenama u ime Crne Gore potpisao je predsednik Filip Vujanović, koji je u intervju za Glas Amerike rekao da će Crna Gora doprineti njegovoj primjeni i očuvanju životne sredine. Gospodine Vujanoviću, upravo ste potpisali istorijski Pariski sporazum o klimatskim promjenama. Kako će Crna Gora da doprinese primjeni tog sporazuma? Zaista se slažem sa vašom konstatacijom da je istorijski. Ovo je veliki dan u istoriji Ujedinjenih nacija. Potpisao se jedan globalni sporazum od koga će nesumnjivo zavisiti kvalitet života u međunarodnoj zajednici. Potpisao se od strane 171 države i istoriji Ujedinjenih nacija. To je najveći broj potpisa u jednom danu. Potpisao se od više 60 predsjednika država i vlada i sa odgovornošću da se pokuša maksimalno brza dinamika ratifikacije i kvalitetne implementacije. Mi smo u Crnoj Gori odlučni da doprinesemo realizaciju ovog sporazuma, vodeći računa i o tome da je potreba zaštite životne sredine i potreba posebne vrijednosti Crne Gore. Vi znate da smo sve činili da pokažemo da je Crna Gora orijentisana ka očuvanju životne sredine i mi prosto nastavljamo ono što smo inače radili učestvujući u jednom sporazumu koji je globalno vrijedan. Dakle, ubijeđen sam da će taj sporazum u Crnoj Gori da bude krajnje odgovorno tretiran i da će njegova realizacija da bude sa punom ozbiljnošću i uz uključenje svih subjekata društva Crne Gore. Crnu Goru umeđu vremenu očekuje još jedan važan zadatak i to na unutrašnjem planu sporazum vlade i opozicije o organizovanju fer i slobodnih izbora. Kada se očekuje potpisivanje sporazuma i kada se očekuje njegova primjena? Očekuje se vrlo brzo i mislim da bi ga trebalo što prije potpisati. To je nesumnjivo dokaz demokratske odgovornosti Crne Gore i spremnosti da da mogućnost opoziciji da u završnom periodu mandatove vlade učestvuje u izvršnoj vlasti na odgovoran način i bude svjedokom djelovanja svih državnih organa, javnih ustanova i preduzeća u izbornom procesu, dobijajući šansu da utvrdi kako se taj izborni proces odvija s aspekta kredibilnog rezultata parlamentarnih izbora i kredibilnosti vlade koju očekujemo. Mislim da je to prvi put da se nudi opoziciji da zajedno sa vlašću učestvuju u kampanji, da se na taj način eliminiše prigovor da kroz aktivnosti vlade koje se promoviše samo vladajuća koalicija, svi dobiju mogućnost da budu u radu vlade opozicija na vrlo važnim ministarskim mjestima i sa mjestom potpredsjednika i očekujem da će se napraviti organizacija rada vlade i njen rad koji će pokazati da je Crna Gora tim modelom koji nigdje nije primijenjen pokazala visoku demokratsku odgovornost i spremnost da učini sve da rezultat parlamentarnih izbora bude opšte prihvatljiv, a vlada da ima punu kredibilnost. Nama je to posebno važan interes jer je Crna Gora, kao što znate, intenzivno u procesu evropskih integracija, intenzivno u procesu nakon prihvatanja protokola, ratifikacije NATO protokola i ulaska u NATO i mislim da je jako važno da imamo vladu sa punim kredibilitetom koja će funkcionisati upravo na ovaj način uz učešće svih onih koji vide svoj interes da preuzmu odgovornost za rad vlade i da budu u funkciji dokazivanja rezultata koji ima punu kredibilnost. Da li očekujete neke probleme u funkcionisanju nove vlade s obzirom na to da je riječ o novini na crnogorskoj političkoj sceni? Ne očekujem. Vi znate da sam ja bio predsjednik vlade u vremenu kada je vlada bila koaliciona, kada je imala stranke koje su imale različite poglede na mnoga pa i ključna politička pitanja. U vladi se orijentišete na ono što je životna potreba izvršne vlasti Crne Gore. Tada se i lakše i brže i jednostavnije postižu saglasnosti i tada se funkcioniše na jedan mnogo harmoničniji način nego što se to čini gledajući van vlade. Tako da očekujem da će oni koji budu u vladi sa visokom odgovornošću prije svega da se posvete onim obavezama koji su primarna nadležnost njihovih ministarstava, a da će imati punu mogućnost da kontrolišu rad svih onih organa koji učestvuju u procesu izbora i uvjere se u to da se izbori organizuju zaista fair i krajnje slobodnim uslovima. Pomenuli ste i pristupanje Evropskoj uniji, pristupanje NATO-u, potpisivanje protokola, to se očekuje u maju, nakon čega slijedi ratifikacija. Kada očekujete da će biti okončan proces ratifikacije, a Crna Gora postati punopravna članica NATO-a? Teško je prognozirati taj datum nekim fiksnim određenjem datuma. Ono što je izvjesno da postoji visoko raspoloženje za ratifikaciju. Nakon što se utvrdi protokol, mislim da će prvo zemlje
računam naše regije da izvrše ratifikaciju, posebno one zemlje koje su bile kontra države Crne Gore, a nakon toga i druge države u jednoj dinamici za koju mi želimo da bude što brža i na način koji će pokazati da je članstvo Crne Gore zaista potrebe i Crne Gore i NATO, a da je snažan doprinos stabilnosti regiona. Dakle, mi ćemo sve učiniti da pokažemo kao i do sada da smo zemlja odgovornog odnosa i odgovornog partnerstva unutar NATO-a i kroz to da postoji potreba da se zaista postavi brza dinamika ulaska u NATO i da NATO dobije 29. članicu u Crnoj Gori na način koji će pokazati da je Crna Gora to maksimalno zavrijedila. Da li posle oktobarskih izbora u Crnoj Gori očekujete neki zaokret kada je u pitanju pristupanja NATO-u? Znamo da dio javnosti nije za to. Ne očekujem zaokret. Mislim da se mnogo toga učinilo i do sada, što je pokazalo da se Crna Gora krajnje odgovorno tretira od država NATO. To su i naši partneri u Evropskoj uniji. Dakle, ne možemo te partnere na jedan način tretirati kada su partneri NATO, a na drugi način kada su partneri unutar Evropske unije. Vi znate da je od 28 članica NATO-a 22 države u Evropskoj uniji. Mi zaista ostvarujući standarde NATO-a visoko i značajno ostvarujemo vrijedne standarde Evropske unije. I ubijeđen sam da sve ono što smo do sada radili pokazuje da je Crna Gora kao odgovoran partner pristupanja integracija zaista zaslužila da se taj proces ima u jednoj dobroj dinamici. Mi jesmo u okviru Europske unije primjer jedne kvalitetne integracije. 22 poglavlja smo otvorili. Mi smo pripremili ostala poglavlja do 35. koji bi se mogli tokom ove godine otvoriti. Mi to veoma želimo. A u okviru NATO-a proces je ušao u samu završnicu i mislim da nema niti jednog razloga da se on usporava. Naprotiv, mislim da postoji mnogo razloga da se on maksimalno ubrza, jer je Crna Gora po ocjeni svih i u vojnom i u političkom smislu ostvarila sve standarde NATO i zavrijedila brzu dinamiku učlanjenja. Ključna adresa za ratifikaciju protokola su svakako Sjedinjene Države, gdje je u toku predizborna kampanja. Uzimajući obzir trenutne aktualne kandidate i favorite, da li očekujete neku promjenu američke politike prema Crnoj Gori? Ne, mislim da će politika Sjedinjenih Američkih Država prema Crnoj Gori zadržati svoj kurs i da će Sjedinjene Američke Države zaista pokazati da Crnu Goru doživljaju kao državu regiona koja je dobar primjer, kao državu regiona koja doprinosi stabilnosti regiona i koja se na krajnji odgovor način odnosila prema obavezama koje smo imali u NATO. Vi znate da smo mi od strane Sjedinjenih Američkih Država imali maksimalnu podršku za članstvo i da je ta podrška nešto što očekujemo i nakon izbora. Niti jedan razlog ne postoji da se daje američke politike promjeni. I ja vidim u Sjedinjenim Američkim Državama snažnog podržavaca Crne Gore u njenom pristupanju NATO. Vi imate i podršku u Sjedinjenim Američkim Državama, ali i kritike. U nedavnom izvještaju State Departmenta Crna Gora se kritikuje zbog rasprostranjene korupcije i slobode medija. Kako planirate da riješite to pitanje? Vladavina prava je ključna potreba crnogorskog društva i Crne Gore kao države. Maksimalno smo posvećeni za obezbjeđenje svih uslova da vladavina prava bude do kraja poštovana i moram reći maksimalno posvećeni za podršku svih onih eksperata koji bi mogli da nam doprinesu kvalitetnoj organizaciji svih onih institucija i njihovom djelovanju koji su funkcije afirmacije vladavine prava. Vi znate da smo mi uradili mnogo i u normativnom smislu, u institucionalnom smislu i da je s aspekta djelovanja i državnog i specijalnog tužilaštva i suda Crna Gora dobila mnoge pozitivne ocjene. Ja mislim da na trendu jednog takvog odnosa mi moramo da nastavimo i intenziviramo naše aktivnosti pokazujući da je Crna Gora država koja je maksimalno posvećena vladavini prava. U odnosu na medije, oni jesu stup demokratije. Crna Gora želi do kraja da podijeli najbolja iskustva u slobodi medija i njihovoj afirmaciji, posebno afirmaciji istraživačkog novinarstva i to će nesumnjivo biti orijentacija Crne Gore uz potpunu podršku svih onih koji su iz međunarodne zajednice spremni i da pomognu i da budu svjedoci naših odnosa i procesa u ostvarenju pune vrijednosti medija. Gospodine Vujanoviću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama.